Manifestacija Ljeto u istočnom Novom Sarajevu 2024. ove godine biće otvorena 3. avgusta i trajaće do 31. avgusta. U periodu održavanja ljetne manifestacije na nekoliko lokacija na teritoriji ove lokalne zajednice očekuje vas zanimljiv muzički, kulturno-zabavni i sportski program. Tim povodom naš večerašnji gost je Katarina Katić, portparol opštine istočno Novo Sarajevo. Katarina, dobroveče i dobrodošla u emisiju Puls grada po prvi put, ako se ne varam. Tako je, Suzana, dobroveče vama i svim vašim gledalcima. Ja sam razgovor krenula sa ti, jel te lakše? Jeste, jeste. Evo, kao portparol opštine istočno Novo Sarajevo, sigurno sam da najbolje poznaješ ovu tematiku i manifestaciju Ljeto u istočnom Novom Sarajevu 2024. I ove godine u organizaciji opštine istočno Novo Sarajevo krećete od 3. avgusta. Tako je, u subotu krećemo festivalom piva koji počinje u 19 časova na lokalitetu sportskih terena kod elektrotehničkog fakulteta. Pripremili smo po prvi put domaće festivalsko pivo koje pravimo po posebnoj recepturi i bit će ograničenim količinama, tako da pozvala bih gledaoce da dođu što prije u subotu kako bi imali priliku da probaju festivalsko pivo, da uživaju u pivskom jelovniku, ali svakako i u dobroj muzici. Potrudili smo se i ove godine da imamo bogat muzički program u okviru manifestacije, tako da počinjemo sa grupama Negativ, zatim Bitange i Prinčevi, kao i sa grupom Atentat. Evo, nakon festivala piva koji svake godine izazove zaista veliku pažnju i posjećenost, šta je to na ljetnom kalendaru opštine? Kao i svake godine, pripremili smo dosta aktivnosti za naše najmlađe sugrađane. Imaćemo u utorak dječji dan, pripremili smo onako bogat sadržaj, biće tu maskote, biće dječji DJ, čuveni face painting koji obožavaju sva djeca. Nakon toga imaćemo porodični dan i potragu za blagom, koju smo po prvi put prošle godine organizovali. Imali smo 42 ekipe, to je 42 tima. U pravo da učestvuju u potrazi za blagom imaju porodice koje imaju najmanje jedno dijete, naravno može i više. A svakako mi ćemo na društvenim mrežama našim objaviti detaljno plan potrage za blagom, a oni koji dođu prvi na cilj osvojit će svakako vrijedne nagrade. Evo, nakon porodičnog dana kom sam i prisustvovala prošle godine, zaista je bilo fenomenalno i nekako fascinantno je da većina lokacija opštine istočno Novo Sarajevo učestvuje u tom porodičnom danu. Evo, nakon porodičnog dana šta nam slijedi? Tako je, Suzana, mi se trudimo da svakako i lokalna zajednica, da naši sugrađani bolje upoznaju svoju lokalnu zajednicu, tako da se ovaj put smo se potrudili da uključimo što više lokacija kako bi građani naši koji žive u centru možda vidjeli šta smo šta imamo i u nekim ruralnim dijelovima naše opštine i svakako da se porodica druži i da provedemo jedno lijepo i kvalitetno vrijeme sa porodicom. Nakon porodičnog dana imamo dan ritma i plesa gdje će nam se predstaviti plesni studiji iz istočnog Novog Sarajeva, pokazati nam svoja plesna umijeća. To su male grupe djevojčica, ali svakako bit će tu i instruktorica zumbe koja će pokazati nešto starijima plesne korake. Tako da, eto, to će biti u petak 9. augusta. Nakon toga slijedi sajam knjiga za nešto starije sugrađane. Stvarno trudimo se da budu zastupljene sve starosne grupe i da svi uživaju u programu koji pripremimo za njih. Neizostavan je i koncert kada je u pitanju Ljeto u istočnom Novom Sarajevu i svaki put je neko od popularnijih izvođača u kako našoj državi, tako regionu. Šta ste to planirali ove godine i šta je to zakazano? Da, veliki ljetni koncert zakazan je za 19. avgust na Trgu Republike Srbije. Dolazi nam muzička regionalna zvijezda Saša Matić, koga svi, pretpostavljam, volimo i znamo njegove pjesme, tako da, eto, pozivam sve ljubitelje dobre i kvalitetne muzike da dođu i da uživaju 19. augusta od 21. čas nama na trgu. Pored koncerta Saše Matića, također 29. augusta na jezeru će biti koncert Borisa Režaka, kao i imat ćemo specijalnog gosta na koncertu, Marka Miloševića, pjesnika, tako da ćemo uživati i u poeziji i u dobroj muzici. Zaista trudimo se svake godine da pomirimo granice u organizaciji
organizaciji, to nije lak zadatak, ali eto, ja se nadam da uspijevamo. Sa čime se manifestacija zatvara? Imaćemo mi priliku na terenu da se viđamo od 3. augusta više, ali evo da za gledaoce koji nas upravo gledaju i slušaju. Tako je, ovogodišnju manifestaciju završavamo pivskim festivalom Birka, koji se po drugi put organizuje u našem gradu. Zaista je bogat sadržaj i pripremaju kolege i na tom festivalu, tako da nekako muzičkim festivalom počinjemo, muzičkim festivalom završavamo, bit će svakako kvalitetne muzike tokom cijelog avgusta, ali zaista aktivnosti i za mlade, i za najmlađe sugrađane, ali i za nešto starije. Evo, kada porediš manifestaciju od prošle godine, organizaciju, pretpočetak i sada, je li ove godine malo teže? Ako se ne vara, možda je i više manifestacija u okviru ljeta. Pa jeste, malo je više, ali zaista uz dobar tim i dobru organizaciju ništa nije teško. Ja naravno nisam tu sama, čitav tim mojih kolega radi i priprema vrijedno tokom cijele godine aktivnosti za ljeto u Istočnom Novom Sarajevu, tako da mislim da uz dobar tim i dobru organizaciju ništa nije teško i naravno kada radite ono što volite. Evo, i na svim društvenim mrežama, Instagram profilu i Facebook profilu, kako opštine Istočno Novo Sarajevo, tako i radio televiziji Istočno Sarajevo, objavljivaćemo i satnice kad se šta gdje organizuje. E sad, da li te smijem pitati za zimsku sezonu? Što bih još istakla bih da imamo i stranicu Ljeto Istočnom Novom Sarajevu i na Instagramu i na Facebooku. Tu ćemo onako malo detaljnije objavljivati informacije vezane za ljeto. Tako da pozvala bih sve gledaoce da zaprati na svim društvenim mrežama, ali svakako i na stranici zvanične i opštinske uprave. Pa mi pomalo pripremamo i zimu u Istočnom Sarajevu. To se čini sad sa ove tačke daleko. Nisam ja džabu pitala. Tako je, zaista trudimo se da na vrijeme počnemo sa pripremama kako bi priredili kvalitetan i dobar program. Biće zanimljivo i u zimskoj sezoni, ali ne bih naravno ništa još da otkrivam. Prvo slijedi ljeto, aktivnosti ljetne, a onda polako krećemo sa pripremom za zimsku sezonu. Ukoliko dođe do vremenskih nepogoda i neprilika, kiše, da li će neka od manifestacija biti u dvorani na Trgu Srbije? Da li ste to planirali? Tako je, neke manifestacije koje ne budu... Koje su moguće organizirati. Tako je, pošto i sportska dvorana ima zaista bogat program i zaista većina datuma je popunjena, ali eto, neke koje ne možemo pomjeriti aktivnosti ćemo svakako pomjeriti za sportsku dvoranu. I ove godine po prvi put ćemo organizovati na više lokacije aktivnosti. Imat ćemo i u Čiči sportski dan 21. augusta. Također na jezeru ćemo imati i maskenbal za djecu i naravno na trgu gdje se tradicionalno održava većina sadržaja, i trg je nekako mjesto gdje se svi skupljamo i tokom ovih ljetnih dana. Katarina, hvala puno što ste izdvojila vrijeme da budeš naš gost. Mi se već od 3. augusta viđamo skoro svaki dan. Ekipa Radio Televizije Istočno Sarajevo bit će prisutna na svim manifestacijama. Želim vam mnogo sreće da protekne sve u najboljem redu i da svaka manifestacija bude održana onda kad je planirana, da kiša nikako ne pokvari taj dan. I mi se nadamo da će sve ići po planu. Hvala vam puno na pozivu. Hvala puno. Poštovani gledalci, naš i vaš večerašnji gost bila je Katarina Katić, portparol opštine Istočno Novo Sarajevo.